Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ovo je Muslimova zbirka hadisa Muhtasar. Skraćena verzija 255. Rivajet, ovaj sam hadis prošli put spomenuo, a zabranjeno je načiniti od grobova mesdžide. Od Ajše od Ibn Abasa radijallahu anhu da su rekli, kada je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla smrt, počeo je pokrivati lice svojim ogrtačem, znači pred zadnjim momentima ili u zadnjim momentima smrti. Kada je došao sebi, skinuo ga je s lica i rekao, neka je Allahovo prokletstvo na Židove i kršćane. Oni su od grobova svojih poslanika načinili mesdžide. Upozoravaju na ono što su oni, znači, uradili i zato su prokleti. I to je jedna vrsta nevjerstva, obožavanje vjerovjesnika i poslanika. Prvo to počne sa dobrim ljudima, kao što se spominju oni spomenuti dobri ljudi u suri Nuh. Pa prvo bili dobri ljudi, pa hajmo ih fino spominjati, pa hajmo ih se sjećati, pa hajmo ih možda nacrtati, hajmo ih od njih kipove napraviti i hajmo ih donijeti u mesdžide i onda sljedeća generacija, hajmo ih početi obožavati, gotovo upali su kufar širk, odoše u džehennem vječno i za uvijek. E tako isto ovi što obožavaju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači dovom, pa smo ih zbog toga protekfirili. Sljedeći hadis je zabrana gradnje mesdžida na mezarlucima, na kaburovima. I kako? Ni na čijem kaboru se ne smije graditi. Nikakvih turbeta nema i tako dalje. Niti se smije obožavati tagut u dvorcu, niti se smije obožavati mrtvac u kaboru, niti ima svetaca u koje mi vjerujemo. Od Ajše radijallahu anha da je rekla da su Umu Habiba i Umu Seleme radijallahu anhuma spomenula Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem neku crkvu koju su vidjele u Etiopiju, koju su bile neke slike. Muhađirke, znači, iz Etiopije, to jeste kad su činile hidžu u Abesiniju, današnju Etiopiju, onda su vidjeli te slike. Pa je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao, takvi bi kada bi od njih umro neki dobri čovjek na njegovom grobu gradili mesdžide i pravili te slike. To su najgora stvorenja kod Allaha na sudnjem danu. To su, znači, ti proklednici, teroristi, satanisti. Samo nacrtati sliku nekoga od Allahovih poslanika i vjerovjesnika, to je kufar i širk, jer je to laž na poslanike. Oni tako nisu izgledali. A ima i zabrana totalna crtanja. Pa svakako, i kad bi gledali i nacrtali, to nisu opet oni. Nije isto slika što i fotografija, a fotografije nema. Pa su, znači, tako lagali na Allahove poslanike, crtajući ih, pa su zbog toga prokleti i nevjernici, satanisti, vječno i zauvijek u džehennemu. To su od one skupine najgorih stvorenja. Ima mnogih najgorih stvorenja, oni su od tih. I vidimo ono što sam spomenuo, kakav je taj princip što je Ibn Abbas spomenuo, jel tako, vidimo isti je taj princip. Dobri ljudi umru, dobri vjernici ili dobri muslimani, a znamo je nekad i Allahovi poslanici, pa na njihovim kaborima izgrade mesdžide. I postavimo onda slike i sve tako odu sve više i više u kufri širk. Dalje, što se tiče toga da zemlja mi je učinjena mesdžidom i čisto. Od Ebu Hurera radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, odlikovan sam nad ostalim poslanicima sa 6 stvari. Ima, znači, posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem detaljno što se tiče između ostalog i njegovog tijela, njegove kose, znoja njegovog koji je i mirisao i najmekše ruke, onda posebnost njegovog umeta i tako dalje. Ima dosta stvari. A ovo je između ostalog 6 stvari nad kojim je odlikovan nad ostalim poslanicima. Kaže, data mi je rječitost. Sa malo riječi da kaže puno. A to se spominje ovdje. Džavamiul kelim. Onda potpomognut sam strahom. Spominje se na porivajetima udaljenost od mjesec dana hoda. Nevjernicu se i prije plašili. Sigurno islamske vojske, vojske Allahovih poslanika i vjerovjesnika, Allahove vojske. Ali posebno što se tiče, znači, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, posebnost je ova vrsta rječitosti, da sa toliko malo riječi kaže toliko puno. Pa je to, pa onda je potpomognut sa strahom, što ne znači da drugi nisu nikako imali, ali ovdje posebno, sa velikom dozom straha u kafira, i to danas mi vidimo.
Onda, dozvoljen je ratni plijen. Ovi nisu mogli uzimati od ratnog plijena, a u šarijatu Muhammada sallallahu alejhi ve sellem je dozvoljen. Onda, učinjena mi je zemlja čistom i mesdžidom. Znači, može čovjek da klanja svugdje na zemlji, osim na onim mjestima što su zabranjene, kao crkve, sinagoge, smetlišta, mokra ona kupališta, torovi deva i tako nešto gdje je neđes, gdje je peksino nešto prljavo, ne smije se isto klanjati na putima gdje može naići auto, ni na onim šinama gdje nalazi jeli, voz, ali ta mjesta su opet neka zabranjena samo zato što toga ima tu. Ako ne bi bilo ništa na putu, ako bi bili zatvorni putevi, onda ne bi tu bilo zabranjeno klanjati. Neka mjesta su potpuno zabranjena kao smetlište jer je tu prljavo. Isto grobovi, kaburovi, ne smije se klanjati ni na grobu, niti se smije ulazi dole spuštati, klanjati u kabur. Ne može se isto klanjati na Kabi i tako dalje. A nije prljavo, jer se onda gubi se znači pravac kible ako bi se neko popeo na krov Kabe i klanjao. To ne može. Onda, kaže, poslan sam svim stvorenjima i sa mnom je završeno slanje poslanika. Znači i posljednji je poslanik i to je jedno od posebnosti svakako. A i poslan svim ljudima, to isto znamo iz Kur'ana. Dalje, Ebu Zer radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada neko od vas ustane da klanja, njegova sutra, to jeste ona perda ili nešto što će postaviti između sebe i mjesta gdje pada na sreću da ne bi ljudi između njega hodali, pa kaže da to može biti i ako je ispred njega nešto kao štap na kraju sedla. Ako tako nešto ne uzme za svoju sutru, onda će njegov namaz prekinuti prolazak magarca, žene i crnoga psa. Znači, ako prođe između njega i toga mjesta gdje treba na seždu past, a ne tamo iza. Upitao sam, kaže Abu Zer, kakva je razlika između crnog, crvenog i žutog psa? Rekao je bratić, upitao sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao što si ti mene upitao ili kao što ti mene sada pitaš, pa mi je rekao: crni pas je šeitan. Sutra je u komentaru, spomenut ću i ovaj komentar ko hoće, da ne bi šta slučajno izostavio, je nešto što klanjač stavi ispred sebe, veličine 2/3 podlaktice na udaljenost od 3 podlaktice da bi spriječio prolazak ispred sebe i da ne bi gledao ono što je iza nje. Znači, otprilike toliko, ne mora čovjek nositi sad linijar ili metar ili postavljati laktove, nego onoliko koliko ti je dovoljno da paneš na srdu, jel? Da se ne bi ono previše morao zgrčiti, jer ima ono pogrešno kad neki klanju da se zgrče totalno, a to je pogrešno, i neki se ispruže previše i to je pogrešno, nego ono prirodno savijanje kičme. Dalje, u komentaru na Ahmedu Musned, kaže: to znači da se šetan pretvara u oblik crnog psa, dok neki kažu da je ovo poređenje, jer crni pas je najgori u rasi pasa, od njega ima najmanje koristi, a najviše štete. Ja sam navodio hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem po pitanju konja koji da se odaberu. Ispominje se boja, znači konja da se odabere. Ja sam to povezao s onim znanjem što mi danas znamo o genetici. Tako da se po boji sigurno može prepoznati da su neke životinje bolje, rasnije, znači bolja rasa što se tiče boje. Pa kažu ovi naučnici, ako se nađe onaj bijeli lav, oni bijeli lavovi, kaže, to je samo druga boja, nisu ništa genetski bolji. Kod nekih životinja, ako udara od boje, kao što su albino ili neki, bude im teže mnogo u prirodi, ne mogu se kamuflirati ili imaju još neki poremećaj, kao na primjer da ne mogu da trpe sunce ono po sebi, pa im naštati tako kožu, pa to onda nije genetski boljitak, nego je to nešto što ga čini slabijim. A onda imaju neke ptice, neke životinje, spominju crne, znači vrana je obično crna, ali imaju one bijele vrane za koje kažu da su genetski bolje. I tako za neke životinje i po boji se vidi, znači da je inteligentnija od druge. Ovdje što se kaže da je crni pas najgori u rasi pasa, za ovo trebaju da daju dokaz. Znači, ovi što tvrde ovo trebaju da daju dokaz, bazira na nečemu, da je crni pas gori. A ovo, jer to sad se ne spominje u hadisu. A ovo da se pretvara u šeitana ili da šeitan uzima oblik crnog psa, to je jasno. I sad imaju kroz hadise još neki dodaci. Imaju, znači, dodaci, ne samo da je crni pas. Ovdje se spominje crni pas. Sad imaju u rivajetima i dodaci na ovo, kakav je to crni pas. Jer nekad vidiš crno pašće i onda poslije nekoliko godina vidiš ga da više nije crn, zato što je posjedio. Isto kao što ljudi posjede. I pašće oko lica, znači dlake mu na bradi posjede. I sad se postavlja pitanje je li to taj isti crni pas i tako dalje. Onda ima onaj, znamo da su jedna vrsta džina što su bili u Medini, da su bili primili islam, a bili su u formi zmije.
bili znači u formi zmije, neki džini, pa da se odmah ne ubijaju, nego da se kaže da izađu. Pa bi neke te zmije izašle da su bili džini u formi zmije. Tako ovdje sad postavlja se pitanje da li je svaki crni pas šeitan. I još oni dodaci kao sa nekim rupama ili sa nekim tačkama što ima još nečega iznad glave. Tako da, sve to treba zajedno ispitati dobro. Inače, najlakše je izbjegavati crni pas je šeitan i ne uzimati crne opašće nigdje. Znači, to mora biti potpuno crni pas. Potpuno crni pas. Jer kad se kaže crni pas, onda to nije neki šarani pas. I tako dalje. Sljedeći rivajt hadis 259. od Sehla ibn Sada radijallahu anhu da je rekao između mjesta sežde Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem izida bilo je toliko koliko ovca može da prođe. Znači, znate koliko je ovca, može ovca znači u pola metra proći. To bi tako znači malo bilo. Ali ne mora znači da je ovako ovaj čovjek otprilike govori. Znači, ako je malo nekome čovjeku, ako je viši neko čovjek, pa mu treba i dvije i tri ovce, onda njemu toliko treba. I onda to tako treba čovjek da se ponaša. Nisu svi ljudi iste visine. Ima ljudi od 1,50 m, ima ljudi od 2,15 m. Tako da je to razlika između čovjeka do čovjeka. I to treba se uzeti u obzir. Jel? I isto što se tiče jela. Svakome nije trećina, ako je čovjek 1,50 m visok i težak 50 kila, nije isto njemu trećina hrane, njemu je možda dovoljno pola bataka. Ali ako je čovjek 2,15 m i 130 kg težak, a to je za te visine i visoku i nisoku, nije ni debo čovjek, ne mora biti, onda nije čudo da takvom čovjeku trebaju tri koke, na primjer, da pojede, tri pileta. Prema tome, ne mjeri se to tako, nego je to trećina u odnosu na ono koliko čovjek radi, kakav ima težak fizički posao i kako mu organizam isto radi, ima metabolizam. I to se ne smije zanemariti nikako, jel? Dalje. Od Aisha radijallahu anha, nakon što je pred njom spomenut onaj malo prije hadisa, znači spomenuto da prolep psa, magarca i žene prekida namaz. Rekla je, poredili ste nas sa magarcima i psima. Znači, nisu to ljudi uradili, nego je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naveo šta sve kvari namaz kad prođe. Pa nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poredio žene i znači ljude isto tako, jel, žene, znači nije poredio sa psima i magarcima, nego je naveo šta sve kvari namaz. Ne znači da su žene ko magarci ili ko paščad. I to nije bilo ko rekao, nego to je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa nije da je bilo ko poredio, kao što kaže Aisha radijallahu anha, nego je to učinio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Mi se slažemo sa svim onim što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A ako neko da sahaba, pošto ih nema nepogrešivih ni u čemu, a kamoli i u vjeri, ako nešto je po hadisu i dobro shvatan je po Kur'anu, onda to mi prihvatamo. I ovi su ljudi bolji od nas, i ovi su ljudi bogobojazniji od nas, i imat će bolje mjesto u dženetu, a mi možemo neki od nas samo imati isto ko oni, ili približno. Pa ona je kasnije rekla, kaže, tako mi je Allaha, vidjela sam Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako klanja dok sam ja na dušeku ležala između njega i kible. Ponekad bi osjetila neku potrebu, pa bi mi bilo nezgodno da sjednem i uznemirim Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nakon čega bi se nečuno izvlačila pored njegovih nogu. Znači, prošla bi pored nogu, ne bi ona prošla ispred. Zavisi sad kako su njoj prenijeli ovaj hadis, jel, da je rečeno njoj. A ima istu rivajetu, kada bi klanjao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže ona, ja bi ispržila svoje noge. Pa on bi kad bi išao na seždu, dodirnuo me do noga, ja bi povukla svoje noge. Pa kad bi on se digao, kaže, ponovo na kijam, na stajanju, na mazu, ja bi svoje noge ispržila. Ali to opet nije ovo, ili šta su njoj prenijeli, ili šta se spominje u hadisu. Opet nije isto, jer nije isto proći i samo ispržiti noge ispred nekoga. Tako da je hadis taj potpuno na snazi, nije ničim, znači, derogiran. A ovaj koji klanja mora postaviti sutru. A ako ne postave neko tamo van toga hoda, ima pravo da prođe, ne padna grijeh na njega nikako. Jer ne može neko tako doći i blokirati ljude, sad ćemo mi svi čekati dok on otklanja, a tamo stao na pol mesečeda ili neka skroz na kraju, a tamo 10, 15, 20, 50 metara zavisi. To normalno nije tako. Grijeh padne na onoga koga čini. Tako ovo u ovome kontekstu treba shvatiti. Pred tobom su i predam nam su hadisi, pa vidiš odmah šta je tu tačno i kako je neko razmišljao, a svaki se musliman mora opravdati
I mora se pokušati shvatiti zašto je to neko nekad rekao. A iz ovoga se i automatski vidi razlika među govora Muhammada sallallahu alejhi ve sellem i najboljih i najučenijih ljudi. Kako se na govor svih nas može nešto reći. Kako se iz svakoga ugla kad se pogleda može biti, hajde možda si pogriješio, možda si pretjerao ovako, možda nije tako, nisi možda dobro izrazio, ali kad čitaš hadis Muhammada sallallahu alejhi ve sellem ti vidiš da tu nema nikakve mahane, ne može da bude. Nikakve. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je rekao, neki čovjek je ušao u mesdžid i klanjao, a Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je na drugoj strani. Pa je između ostalog rekao, kada hoćeš da klanjaš, uzmi pravilno abdest, zatim se okreni prema kibli i izgovori tekbir. To su savjeti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem između ostalog. Dalje, od Elbera ibn Adiba radijallahu anhu da je rekao, klanjao sam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem prema kucu 16 mjeseci, sve dok nije objavljen ajet sure Al-Bekara. Ma gdje god bili, okrenite svoja lica prema njenoj strani. I sura Al-Bekara 144. ajet. Zašto ovdje 16 mjeseci, a objavljeno je jeli, na Isra i Mirađu namaz? I broj namaza. Zašto sada 16 mjeseci, kad je od 10. godine, pa onda još ovo 16 mjeseci, znači u Medini? Pa zbog toga što, iako je uzimano znači, za kiblu, za pravac u namazu, Bejtul Maktis, znači mesdžid u Kudsu, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bi sa sahabama dok su bili u Mekki, znači klanjao ispred Kabe opet, ali okrenut tamo prema Bejtul Maktisu. Pa kad su došli u Medinu, onda je direktno bilo okretanje prema Bejtul Maktisu, između njih nije bila Kaba. Pa je zbog toga bilo, znači ovo 16 mjeseci, kao i ove od 10. znači pa sve do kraja, jeli, 3 godine znači, od 10. godine po objavi, pa do 13. sve koliko su bili u Mekki, pa ali je tu bilo okrenuto, znači isto prema kucu plus ovih 16 mjeseci, samo što je Kaba bila između njih. A kad su znači prešli u Medinu, nije toga bilo. Dalje nastavlja, kaže ovaj ajet, i objavljen nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao. Poslije toga neki čovjek je krenuo i prošao pored ljudi Ensarija koji su klanjali. Ispričao im je šta se desilo, pa su se okrenuli, to jest oni su okrenuli svoja lica prema Kabi. Čim im je došao čovjek i glasno im povikao dok su oni klanjali još u mesdžidu da je pravac kibli okrenut, oni su se potpuno znači okrenuli za 180 stepeni. Jer je kad pogledaš iz Medine, desno je, kad gledaš na karti, desno je znači Kaba, a lijevo je Bejtul Maktis, pa su se potpuno znači okrenuli za 180 stepeni. Jer tamo gdje im je okrenuto bilo, okrenuta leđa, tamo su okrenuli svoja lica, znači u pravcu Kabe. I to je kibla muslimana od tada pa sve do sudnjega dana. I to je jedan od ispravnosti namaza. I vidimo kako muslimani, čim do njih dođe islamsko znanje, oni trebaju znači po tome da rade. Čim saznaš da ajeti za hadis, za neki islamski propis, odmah po tome trebaš da radiš. A i ovdje dok je znači dolazila objava, vidimo jedan dio namaza su uklanjali okrenuti prema kudsu i to je prihvaćeno, primljeno i dok su se okretali, nisu trebali prekidati namaz, dok su činili to dijelo mijenjanja kible u namazu i to im je bilo propisano kao nagrada i onda ostatak namaza okrenuti prema Kabi isto je propisana nagrada i zato sve su ispunili. A oni muslimani koji su nastavili da klanjaju namaz jedan ili više namaza ili više dana ili više možda i mjeseci sve dok je vijest do njih došla, ispravan im isto namaz bio. Ispravan im je namaz bio jer je bilo muslimana koji su bili još uvijek znači, u Abesini, u Etiopiji kad je došla promjena kible. Pa sve dok do njih dođe vijest, informacija, oni dotad se okreću tamo. Kada je došla informacija, onda jel je tako inače čovjek opravdano vjeri. Sve dok do njega ne dođe informacija, nije kriv. E, to je bilo znači u tim vremenima dok je dolazila objava direktno u njihovom vremenu. I tada se informacija sporije kretala. Dok danas ne može čovjek da to kaže. Ja nisam čuo zato što neće da čita Kur'an. Ja ne znam zato što neće da se poduči vjeri. Takav je čovjek kafir zato što neće da nauči vjeru. Pa kaže čini kufr, čovjek ne zna da je to zabranjeno. Pa zato što je kafir neće da nauči. Ima dvostruki grijeh. I što neće da nauči, i što neće da traži znanje. I onda što neće da praktikuje i dvostruki i trostruki i tako mu možeš naredat grijeha, ne da mi tovarimo na njega i na nju laži, nego zato što oni su sami to na sebe natovarili. Ja ne mogu
valjda misliti da ćemo mi prešutati, da ćemo mi lagati na vjeru kao što oni lažu. Dalje, sljedeći hadis. Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada se prouči kamet za namaz, onda nema nikakvog namaza osim farza. To je jasno, znači dođeš u mešćid i uči se kamet, ne možeš ti sunete klanjati, nego ćeš odmah krenuti da klanjaš s njima farz. To je jasno. Ne kao što ovi neki mezhebaši kažu, kaže ako možeš stići, onda ćeš opet klanjati. To su oni govorili zato što nisu imali znanja, nisu znali ove hadise. Jer ako ne znaš hadis i kažeš dolazim u mešćid, ja ću klanjati dva rekata sabaha malo brže, jel? A imam obično klanja 5, 10, 15 minuta, pa ću ja se priključiti. Ja ću stići, jel? Stići na prvi rekat. E to je pogrešno. E to je pogrešno kod ovih mezhebaša. Ne bi imali oni takva mišljenja da su imali ove hadise, da su znali, nego su pričali o vjeri, nisu znali. Mogli su pitati ashabe Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili tabiine, ali njih to nije interesovalo. Oni su radije voljeli da izmisle oni nešto, da daju neku fetvu, nego da pitaju za hadis. Dalje. Od Ebu Katade radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada se prouči kamet, nemojte ustajati sve dok mene ne vidite. Dalje. I kamet se uči kada izađe imam. Od Džabira ibn Semura radijallahu anhu da je rekao: Bilal je učio ezan, ili Bilal bi učio ezan kada bi sunce prešlo polovicu neba, a i kamet ne bi učio sve dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi izašao. Kada bi izašao i kada bi ga vidio, učio bi i kamet. Zato što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio imam, predvodio ljude u namazu, pa bi ljudi čekali da on izađe da ih predvodi. Pošto danas mi odredimo nekako drugčije, a i računamo jeli, da ljudi imaju ove poslove i ove prevozna sredstva gdje se mora biti u minut izračunato, tako da ne može imam danas proizvoljno da dođe nekad posle 10, nekad posle 15, nekad posle 20 minuta, nema pravo na to, nego treba da se dogovore musliman, da napišu tamo red koliko se čeka. Mora se znači pustiti toliko vremena da ljudi mogu da klanjaju 4 rekata na file. 2, pa onda još 2 što se tiče, jeli? Ovdje se govori o namazu podne, salatu dhuhr. Pa onda moraju da puste to. Pa ako se dogovore na 7 minuta ili na 8 ili na 10 ili na 15 ili na 20, po dogovoru znači da tako bude. Da se čeka, ako imam ne dođe, ako zakasni, da neko od njih izađe i da klanja. Jer imaju ljudi vrijeme koje moraju da paze. Tako da je to vrlo bitno, znači danas da se odredi. I to je razlika, to nije nikako suprotstavljanje sunetu, jer ako dođe vrijeme da neko dočeka da dođe Isa alejhi selam, a on će suditi po šerijatu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kad dođe Isa alejhi selam, e onda možeš tako da se postupaš, koga dočeka. Ko dočeka znači Isa alejhi selama, može znači pošto je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, pa Isa alejhi selam je Allahov poslanik, pa dolazi ponovo s neba, e onda može tako da prouči ezan čim nastupi vrijeme, znači zato se ne pita ni imam ni niko. To je od pravila vjere, to se ne može mijenjati, a ono na čemu se musliman dogovore, mogu se dogovoriti hoće li čekati poslije ezana 10, 15 minuta i tako dalje. Uglavnom, minimalno moraju čekati da bi se dalo prostora vremena da ljudi klanjaju te nafile koje postoje, znači propisane. Isto tako, kad se prouči ezan za salatul magrib, treba ostaviti znači ljudima nekoliko minuta da bi mogli klanjati dva rekata. Jer ima tu vrijeme za sunet, za nafilu. Postoji namaz poslije svakoga ezana onome ko hoće. Prema tome, mora se ljudima dati šansa da to urade. Mora, znači toliko bi se moralo uvijek sačekati. To što se tiče mesdžida. E sad kad čovjek negdje sam klanja, ili kad su dvojica, trojica na putu, tako dalje, to je sad nešto drugo. Ili inače kad su na putu, nema na fila da se klanjaju. Ali što se tiče u mesdžidu, znači tu mora da bude taj red da se da ljudima da praktikuju sunet. Pa makar niko tu u mesdžidu ne bio od tih ljudi koji običava da klanja dva rekata poslije ezana za salatul magrib, znači zakšam, možda će neko naići. A i ostavljanjem vremena za to, ostavlja se vrijeme da učini sunet onaj ko hoće. Možda neki putnik, namjernik naiđe tu i hoće da klanja. Ili neko ko je doselio tu nedavno pa počne dolaziti u mešćid i tako dalje. Znači vrijeme se mora dati ljudima. Od Ebu Seleme
radijallahu anhu da je čuo Ebu Hurere radijallahu anhu da je rekao: proučen je kamet za namaz. Ustali smo i poravnali safove prije nego što nam je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao. Poslije toga je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i stao na mjesto gdje klanja. Međutim, prije nego što je izgovorio početni tekbir, sjetio se i izašao. Nama je rekao: ostanite na svojim mjestima. Kaže, sjetio se da se mora okupati. To je u komentaru. Kaže, znaj da ovo nije isti događaj koji prenosi Ebu Bekrate Sakafi, gdje kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nečega se sjetio nakon donesenog tekbira. Taj hadis bilježi Ebu Davud i drugi, a više informacija će biti u Ebu Davudovom sunenu. Inša Allah, ja ću ubrzo da spomenem, jeli da navodim, kao što sam učinio sa Buharijom i ovo sada sa Muslimom, inša Allah i sa Ebu Davudovom zbirkom hadisa. Kaže, čekali smo ga sve dok nije došao, kupao se i sa glave mu je kapala voda, donio je početni tekbir i klanjao nam. Ovo je znači isto bilo od posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ako bi kod nas se tako desilo, da dođe neki imam, pa da onda mora otići od mešćida do kuće, pa dok se okupa, pa tuđi malo više vremena ovo ono, onda će neko drugi da izađe. Jer on nema stepen Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da se on treba sačekat i da je on predvodnik u namazu. Nego bilo koji imam, ako se sjeti tako, onda će neko drugi da ga mijenja. Ne treba ga čekat, niti on može da kaže čekajte mene, kao što su ashabi čekali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jest da nismo mi na nivou ashaba, ali nisi niti na nivou Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, prema tome nećeš se ti čekat. Ako si zaboravio, neko će drugi klanjat. A ako oni odluče isto da ga čekaju, mogu to, ako niko ne žuri, ako, jer imaju ljudi red, što kaže, danas je dunjaluk podešen sve u minut. Pa ako ima možda u mesčedu tuš blizu, da može čovjek brzo da završi, da se okupa, da ga sačekaju koji minut, onda ne bi to bio problem. Ali to mora sve sa dogovorom biti. Nema on nikakvo pravo nad njima. Ebu Mes'ud radijallahu anhu je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nas tapšao po ramenima prije namaza i govorio bi: poravnajte se i nemojte se razjedinjavati, pa da vam se srca razjedine. Neka iza mene stanu od vas punoljetni i razumni. I sve tako redom, i sve tako redom. Ebu Mes'ud rekao je, vi ste danas razjedinjeni. Ova govori znači ljudima već u svom vremenu poslije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I dan danas su ljudi razjedinjeni i tako dalje, a to ima više značenja, više aspekata, jel? Isto tako neće čovjek ako dovede svoje dijete u mesdžid staviti svoje dijete maloljetno, malodobno ili ono još manje od nekoliko godina pored sebe da tako razvaljuje saf, ili dovede ćerku svoju i stavi je pored sebe pa da onda ljudi trebaju da spajaju noge i ramena sa njegovom malom čerkicom. To neće biti, nego djeca nazad nek idu. Ili nek sjede tamo, ne moraju ni da klanjaju. To je dvijeto, dvije, tri godine i tako razjedinjuje saf, ubacivajući djecu. To ne treba tako da bude, djeca nazad skroz. Ako klanjaju, klanjaju, nije ni propisao, niti mora klanjati neka djevojčica od dvije, tri godine. Dalje, od Ebu Hurere radijallahu anhu, prenosi se da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada bi ljudi znali kolika je vrijednost učenju ezana i prvom safu, a ne bi mogli da ih ostave izuzev izvlačenjem, učinili bi to. Ne bi mogli znači da ostvare to, ko će u prvi saf, radi velike nagrade. Kada bi znali kolika je vrijednost poraniti na namaz, utrkivali bi se u tome. Kada bi znali kolika je vrijednost u jaci i sabahu, došli bi ih da ih klanjaju, pa makar i pužući. Makar kad bi puzali kolika je velika nagrada. Znamo neki od nagrada za sabah i za jaciju. Ko klanja jaciju u džematu, kao da je klanjao pola noći. Ko klanja sabah u džematu, kao da je klanjao čitavu noć, tolika je nagrada. Tako dalje. A za neke ove stvari ne znamo nagradu ili ne znamo sve neke dijelove. Nagrade su nam spomenute u hadisima, pa to preko, tako znamo. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolji safovi za muškarce su prvi, a najgori zadnji. Najbolji safovi za žene su zadnji, a najgori prvi. Ovaj hadis znači može da se objasni na više načina. Ja sam to prije radio, tako da ću ovdje to ostaviti. Jer ne mogu svaki put da ponavljam hadise, a oni se inače i ponavljaju, jel? Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: znači ja mogu da ponovim hadis i nije mi to mrsko, niti mi to smet da pročitam tekst hadisa svakako ponovo, ali da ponovo mislim, navodim svaki put tumačenje i komentare, to ne mogu. Kad stignem, inša Allah, spomenuti sve hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem,
A inače, ovako, kad god spomenem hadis koji nije prije došao, prokomentarišem ga najmanje jednom, ali kad, inša Allah, sve hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem spomenem, onda mi posle toga neće biti problem da se vraćam. Jer sam jedan veliki dio, znači, odradio. I onda da ponovo spominjem i nekoliko puta i komentare i kraće i opširnije, neće onda biti problem. Ali do toga, dok ne uradim, treba ću se malo suzdržati. Kada ne bi otežao vjernicima, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a u Zuhejrovoj predaji stoji svome umetu, naredio bi im upotrebu misvaka prije svakoga namaza. Znači, ko može, neko koristi misvak prije svakoga namaza. Znači, da čisti, da pere zube. Dalje, od Anesa radijallahu anhu da je rekao, došao je neki čovjek u saf, znači došao je ušao u saf, zatihan, pa je rekao, bit ćemo ovdje na arapskom jeziku, ko hoće da pročita, to je bitno, jel? Rekao je, alhamdulillahi, hamden, kethiren, tajiben, mubareken fi. Tražio sam ovdje, znači, tekst ovim podebljanim jeli, riječima da se zna šta je hadis, ali to je zbunilo me, pošto su ovdje podebljali ove riječi, a to je rekao ovaj čovjek. A konkretno u ovome hadisu ne govori to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao, znači, čovjek, alhamdulillahi, hamden, kethiren, tajiben, mubareken fi. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio namaz, upitao ko je rekao spomenute riječi. Ljudi su ćutali ili nije niko ništa rekao, šutili su. Ponovo je upitao ko je od vas rekao te riječi, ništa loše nije rekao. Čovjek je tada priznao, došao sam zadihan pa sam to rekao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dodao, vidio sam 12 meleka kako se natječu, ko će ih podignuti. Znamo, znači, da se zapišu ta dobra djela i da ih dignu, jer se dobra djela dižu Allahu subhanahu wa ta'ala, to se spominje u Kur'anu, u suri Fatir. Pa vidimo kako ovo sad posta sunet, kako ovo posta te dobre riječi koje se mogu izgovarati. Potvrdio je, znači, to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovim hadisom, iako u ovome mjestu, znači u ovome događaju, nije on sam to izgovorio. Sljedeći hadis od Ibn Umara radijallahu anhuma da je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi htio da klanja, digao bi ruke naspram ramena, a zatim bi izgovorio tekbir. Kada bi htio da učini ruko, učinio bi isto. Kada bi se vraćao sa rukou, učinio bi isto. A kada bi dizao glavu sa sežde, to ne bi radio. Znači, vidimo da ima ono dizanje ruka. Kod onih pravnih škola, što kažu, imaju dokazi za nedizanje ruka. Ja kažem, uvijek je bolje dizati ruke, zato što je zato veća nagrada što si više uradio. Isto tako ko što predaješ selam. Ili kad sretneš čovjeka, možeš reći eselamu alejku. Ili samo na jednu stranu kad predaješ selam. Ali kad sretneš nekoga i u namazu, bolje na oba dvije strane da kažeš eselamu alaikum rahmetullahi uberekatu. Zašto? Pa veća nagrada. Tako isto kad sretneš čovjeka. Možeš mu reći eselamu alaik. Ali ako mu kažeš eselamu alaikum rahmetullahi uberekatu, to ti je još bolje, to ti je veća nagrada. Znamo to iz hadisa. Tako da ruke iz ovoga konteksta treba dizat. Ali nije mušrik, nije kafir, onaj koji ne diže. Ali kad sazna, kad vidi ovo, bolje mu je da se drži hadisa nego da se drži nekoga mišljenja. A oni koji se drže nekih mezhebskih mišljenja, a neće hadis, teško ćeš tu naći da ima imalo iskrenosti, nego da su to čisti munafici. Zašto? Kako može neko da ostavlja hadis Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a da se povodi tamo nekim mišljenjima i fetvama nekih ljudi? Zar nije preče da ljudi slijede objavu? Jeste preče, najpreče, obavezno je, vađib je. Od Aisha radijallahu anha da je rekla, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem počinjao bi namaz tekbirom i učenjem. Elhamdulillahi rabbil alemin. Znači, iz sura Al-Fatiha počinjao bi normalno svaki namaz rekat sa tim. Imaju dove prije, ali ovo naglas što se uči, to bi bilo to. Ovdje vidimo da je napisano da je to drugi ajet. Pod brojem ovdje se vidi, jer je besmele, što mi kažemo bismila, ali je to besmele, a to su riječi bismillahirrahmanirrahim, broj 1, prvi ajet. To jeste po kirajetu, ovdje po rivajetu Hafsa Nasima. Po drugima nije tako. O tome sam i prije govorio kad sam navodio, jeli, i kad sam držao predavanje o kirajetima i o rivajetima. Nisam još sve to završio, ali inša Allah doće vrijeme kad budem spominjao i ostale kirajete i rivajete. Jedan dio sam već odradio.
Kaže, kada bi učinio ruku, ne bi se dizao ni spuštao glavu, nego bi je držao između toga. Znači, glava paralelno sa tijelom koje je paralelno sa zemljom. To je. I tako čovjek treba da vježba ili kod dijete kad uči, ili kad ga neko podučava kasnije ako stari prihvat islam, znači da zna svoje tijelo kontrolisa, da zna gdje mu je kičma. Kad ode na ruku, da zna da ravno stoji, znači paralelno sa zemljom. I glava je u tome, nije, znači ni iznad, ni ispod. U tom je glava isto smjeru ili u pravcu, znači isto ravna linija sa kičmom, znači, a sve to paralelno sa zemljom. Kada bi digao glavu sa ruku, ne bi išao na seždu dok se ne bi potpuno ispravio. Znači, potpuno se ispravi i smire se kosti, znači, da ne ide prebrzo. Kaže, kada bi digao glavu sa sežde, ne bi išao ponovo na seždu dok se ne bi potpuno ispravio sjedeći. Znači, da se smiri i da se ona dova. Kaže, jeli, dva puta rabbi hfirli. Najmanje to da kaže, da bi znao čovjek, jeli, da je toliko ostao, a ne da ono klucne između seždi, ko što se ima tamo primijeti da rade neki tamo mezhebaši, pogrešno nauče da klanjaju. Zamisli, idu u islamske škole, pogrešno i nauče. Zamisli, mi ovako čitamo direktno iz Kur'ana, iz Hadisa i nema greške kod nas. Ovi idu u islamske škole godinama i pogrešno ih nauče, nakaradno ih nauče. Kaže, poslije svaka dva rekata bi učio etahijatu, to ono dovo, ona dova, jeli, na sjedenju. Kaže, prostirao bi svoju lijevu nogu, a desnu bi usađivao, znači oni uzdignuti prsti desne noge. Kaže, zabranjivao je šeitanu, to jeste šeitanovu ukobu, i zabranjivao bi da čovjek stavlja svoje podlaktice na zemlju, ono kad na seždi, znači kad stoji, da ne spušta podlaktice, da ne radi tako kao što rade zvijeri, a spominje se u rivajetu i kao pas. Kaže, namaz bi završavao selamom, znači predao bi selam. Ima više načina kako se predaje selam. Prvo na desnu, pa onda na lijevu stranu i sa raznim, jeli, riječima, duže i kraće, ono što sam navodio, jeli, malo prije. Što se tiče ovdje, pod jedan šeitanovu okubu, kaže, to je da klanjač stavi, to jeste spusti stražnicu na zemlju, osloni se na koljena, te stavi ruke na zemlju kao što čine psi i divlje životinje. Tako ne može, a ovo sam već objasnio, podlaktice na zemlju, da je to prilikom sežde da čovjek ne čini. Dalje. Ebu Hurajra radijallahu anhu da je rekao, Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kada bi htio da klanja, stojeći bi izgovorio tekbir. Kada bi htio učiniti ruku, izgovorio bi tekbir, zatim bi rekao, kada bi se dizao sa rukua, sami Allahu liman hamide. Odaziva se Allah onom koga hvali. A kada bi se ispravio, rekao bi, Rabbena walakil hamd, gospodaru naš, tebi pripada hvala. Kada bi krenuo na seždu, izgovorio bi tekbir. Kada bi dizao glavu sa sežde, izgovorio bi tekbir. To je znači da kaže Allahu Akbar. Kada bi ponovo išao na seždu, izgovorio bi tekbir. Kada bi ponovo dizao glavu sa sežde, izgovorio bi tekbir. Tako bi radio sve dok namaz ne bi završio. Poslije prvog sjedenja u trorekatnim i četvorekatnim namazima bi ustajao i izgovarao tekbir. Znači ustaje sa tekbirom. Zatim je Ebu Hurere radijallahu anhu rekao, ja vam klanjam najsličnije klanjanju Allahova poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ovako i mi klanjamo. Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam podučavao njih govoreći, nemojte preduhitriti imama, znači nemojte žuriti, nemojte raditi ništa prije nego što imam to uradi. Kaže, kada on donese tekbir, vi ga donesite. Kada kaže, vale dolin, recite amin. Kada učini ruku, i vi učinite. Kada kaže sami Allahu liman hamide, recite Rabbena lekel hamd. Znači ima ovako, kao što ovdje stoji, a ima i ovdje, jeli, sa dodatkom Rabbena ve lekel hamd. Znači sa ovo wow. Dodatkom ima više, znači, načina. Poznate su te dove, navodit ću inša Allah zikrove kad dođe vrijeme, zato sve uzeto iz hadisa. Samo da kažem da nije to kontradikcija, niti da je to izmišljotina, niti da to nešto slabo, ne, nego ima na više načina šta se može reći, poznate su, ima raznih i dosta dova koje se uče i na ruku i na seždi i tako dalje, i na sjedenju i tako dalje. E, to bi bilo to. Ovdje nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da se ne ponavlja ni ovo za imamom. Znači, rekao je, kada kaže imam sami Allahu liman hamide, recite Rabbena lekel hamd. Nije rekao, nemojte reći ovo sami Allahu liman hamide. Ja uvijek govorim, jer smo mi garibi, jedva da možemo doći do mešćida,
a da nisu to korumpirani ljudi, da nisu to agenti špijuni, da nisu to neki munafici. Pa onda, iako znaju nešto i od vjere, i ako su hifsirali Kur'an, bit će ono kad su djeca bili, pa umjesto da kažu sami Allahu limen hamide, oni govore, na primjer, hamide ili hamid, i tako ima neke grešaka. Pa tako i to mi ponovimo. I ja to i to ponovim, jer nema zabran da se to ponovi ovdje, kao što vidimo iz hadisa. Ja to ponovim jer ovi to pogrešno izgovaraju. Pa svakako onda treba da to ponovim. A isto smatram, ko bi odmah rekao Rabbena lekel hamd, da ne bi bio griješan. Mislim da ne bi bio griješan, ali ja uvijek to ponovim. Jer nema zabrane za ponavljanje toga, pogotovo kad ovaj pogrešno to izgovara. Nekad umjesto ain, oni kažu hemze. Tako da, čim čujem da je pogrešno, ja to onda kažem ispravno. Od Enesa radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jednom pao sa konja pa je izgrebao kožu na desnoj strani. Došli smo da ga obiđemo, nastupilo je namasko vrijeme pa nam je klanjao sjedeći, a mi smo klanjali, to jeste mi smo sjedeći, klanjali i mi, znači imam se prati. Ako imam, znači povrijeđen, ranjen, ako on klanja sjedeći i drugi će ljudi klanjati sjedeći. Kaže, nakon što je završio namaz, rekao je, imam je poslijen da bi bio slijeđen. Kada donese tekbir, donesete i vi. Kada učinu i srdu, učinite i vi. Kada se digne, dignite se i vi. Kada rekne se mi Allahu liman hamide, recite Rabbena wa lekel hamd. Kada klanja sjedeći, klanjajte i vi sjedeći i tako dalje. Dalje od Vajla ibn Huđa radijallahu anhu da je rekao, vidio sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je podigao ruke kada je stupio u namaz i donio tekbir. Hemam je opisao da ih je podigao naspram ušiju. Znači, ne ono ko što se kod nas diže, da palci budu do ušiju. Ne, nego vrhovi prsti da budu do ušiju. I ne da se stavlja da se dodiruju prsti, nego u pravcu, znači, u visini, a ne da pipaš uši. Kada onaj hoćeš da počneš da klanjaš. Kaže, zatim se omotavao svojom odjećom i stavio svoju desnu ruku na lijevu. Kada bi htio učiniti seždu, izvadio bi ruke iz odjeće, a zatim bi ih podigao i izgovorio tekbir, a zatim učinio ruku. Vidimo da se ruke dižu na mazu. Da ovi novotari lažu da nema dizanja ruka nikako. Lažu, a dizanje ruka je bolje. Kaže, kada bi rekao sami Allahu liman hamide, podigao bi ruke. Znači, ponovo vidimo. I kada bi se vratio sa ruku, podigao bi ruke. Kada bi činio seždu, činio bi je između svojih šaka. Znači, da ne povučaš ruke skroz nazad, niti da ih staviš daleko ispred sebe, nego otprilike između šaka, ono prirodno kako se čovjek savije, kako mu prirodno dođe, jel? Nije sada se nosi tu linijar ili metar da se mjeri, zato što neki ljudi imaju duže ruke, neki ljudi imaju kraće ruke, a iste su visine, na primjer. Isto tako da neki ljudi imaju, što se tiče njihovog tijela, neko ima duže, neko ima kraće noge, pa i to ima u kombinaciji sa dužim i skraćim rukama, znači neće pogrešno biti ako bude razlike tu 5, 10, 15 centimetara, ukoliko čovjek samo to prirodno radi. Kaže, ovo je dokaz da je greška spuštati lice na šake prilikom sežde. Znači, između ostalog, neki ono skupe ruke pa stave lice na šake, znači na dlanove. Ali dlanovi su im, na primjer, okrenuti na zemlju, a iako okrenu nazad na opačke, i to je znači zabranjeno. A ruke se dižu na mazu, ne dižu se dlanovi znači prema sebi, prema licu. Tako se diže u ruke kad se uči dova, nego se okrene nazad. Znači, dlanovi budu okrenuti prema tamo zemlji, prema naprijed. Dalje. Od Alije radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada bi stupio namaz rekao, ovdje je sad jedna od ova navešću ovdje iz arapskog teksta ko hoće, rekao bi vajjehtu vajjhiye lillazi fatara samawati wal arda hanifa wama ana min al mushrikin. Pa onda oni dijelovi što se spomenju u ajtu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
La šarike lehu bi zalike umirtu wa ana min al muslimin. Znači ovaj dio nije potpuno identičan ko što je u ajetu. Zadnji dio kaže, ovaj prvi dio dove bio bi okrećem svoje lice onome koji je stvorio nebesa i zemlju i ja nisam idolopoklonik. A ovaj drugi dio iz ajeta, znači drugi dio dove koja je većinom ajet iz sure El-En'am, klanjanje moje i obredi moji i život moj i smrt moja doista su posvećeni Allahu, gospodaru svjetova koji nema saučesnika. To mi je naređeno, ja sam od muslimana. Onda ova dova, Allahumme entel melik, la ilaha ila ent, ente rabbi wa ene abduk, zalemtu nefsi wa ateraftu bi zembi, fagfir li dhunubi džemijan, innehu la jagfir dhunube illa ent, vahdini li ahsanin ahlak, la jehdi li ahsaniha illa ent, wasrif anni sejiha, la jasrifu anni sejiha illa ent. Vratit ću ponovo, znači, na original arapski tekst da bi ljudi vidjeli o čemu se radi, ko hoće da nauči, vidim da je ovdje malo, jeli, ostampano, teže. Pa, naćemo, inšallah, gdje ima bolja štampa. Znači, Allahumma entel melik, la ilahe illa ent, enta rabbi wa ene abduk, valemtu nefsi, وَاَعْتَرَفْتُ بِذَنْبِي فَغْفِرْ لِي ذُنُوبِي جَمِيعًا إِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ وَاهْدِنِي لِأَحْسَنِ الْأَخْلَاقَ لَا يَهْدِي لِأَحْسَنِهَا إِلَّا أَنْتَ وَاصْرِفْ عَنِّي سَيِّئَهَا لَا يَصْرِفُ عَنِّي سَيِّئَهَا إِلَّا أَنْتَ لَبَّيْكَ وَسَعْدَيْكَ وَالْخَيْرُ كُلُّهُ فِي يَدَيْكَ والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعليت أستغفرك وأتوب إليك. عندها بدال يستو ركو اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت خشى لك سمعي وبصري والمخي وعظمي وعصبي. Ovo je znači vajda reka, kada bi bio na ruku. A kada bi se digao sa ruku, rekao bi Allahumma rabbena lekel hamd, mil esama vati, wa mil ardi, wa mil ema bejnehuma, wa mil ema šite min šejin ba'de. Ili ovdje min šejin ba'du. Onda vajda seđade, ovdje se slabo vidi, ali kad bi otišao na seždu, rekao bi Allahumma leke seđetu wa bike amentu wa leke slemtu seđede vajhi lillazi halakahu wa savvarahu wa šakka sem'ahu wa basarahu tabarak Allahu ahsanul khaliqin. Onda ono kaže što bi zadnje rekao bejne tešehud, između tešehuda u teslim i predaje salama. Allahumma gfirli ma qaddemtu, vama ehartu, vama esrektu, vama alentu, vama ovdje bi trebalo da bude vama esreftu, vama ente alemu bihi minni, ente l-muqaddimu, ente l-muakhiru, la ilahe illa ente. Onda također ima u rivajetu isto gdje se spominje vajehtu vajhije, pa do kraja. Dobro, sad ćemo to ponovo ovdje. Ovaj sam prvi dio već rekao. Onda ovaj prevod ovdje sada, od vrha ovdje. Allahu moj, ti si vladar, nema Boga osim tebe, ti si moj gospodar, a ja sam tvoj rob. Ja sam sebi počinio nasilje, priznajem svoj grijeh, oprosti mi sve grijehe, jer ih niko drugi ne može oprostiti osim tebe. Uputi me ka najljepšem moralu, jer samo ti upućuješ ka njemu, odvrati me od lošega morala, jer samo ti možeš udaljiti od njega. Onda ovo što sam već na arapskom pročitao, kaže odazivam ti se, sve dobro je u tvojim rukama, a zlo se tebi ne pripisuje, ti si me stvorio i tebi ću se vratiti. Veličanstven si i uzvišen, od tebe tražim oprosta i tebi se kajem. Onda ono što bi učio na ruku, to sam već pročitao
i bio sam snimio, znači, vidjeli ste to na arapskom, ko ne može da čita, inšala, izbacit ćemo, to jeste izbacit ću kad vidim gdje je bolje oštampano, pa ćemo sve proći te dove što se spominju u hadisu. Allahu moj, tebi činim ruku, u tebe vjerujem, tebi se predajem, tebi su se ponizili moj sluh, moj razum, kosti i nervi. Kada bi se digao sa rukom, učio bi, to je već snimljeno na arapskom, vidjeli ste, prevod značenja, Allahu moj, gospodar naš, neka je tebi hvala koliko se mogu ispuniti nebesa, zemlja i prostor između njih i sve ono što želiš osim njih. A kada bi učinio srdu, učio bi, ovo je već isto snimljeno, Allahu moj, tebi srdu činim, u tebe vjerujem, tebi se predaje moje lice, učinilo srdu onome koji ga je stvorio i oblikovao, koji mu je podario sluhu i vid. Neka je slava najljepšem stvoritelju. Posljednje što bi učio između sjedenja i predaje selama je, to je već isto snimljeno i pročitano, sada prevod značenja, Allahu moj, oprosti mi ono što sam prije radio i ono što ću poslije uraditi. Oprosti mi ono što sam tajno i javno radio i u čemu sam pretjerivao, ti si prvi i ti si posljednji, nema Boga osim tebe. To bi bile, znači, te dove koje se mogu učiti, a imaju i neke kraće, a imaju i neke druge, bilo šta iz Kur'ana i sureta da čovjek uzme, gdje se dava, znači, šansa da se nešto uradi na više načina, to može. Možeš učiti Kur'an po kirajetu i rivajetu Hafsa Nasim, možeš učiti sa bilo kojim drugim priznatim kirajetom i rivajetom, bilo kojim turukom, znači koji je sahih, možeš obaviti hađ na tri načina, ne možeš normalno tri načina odjednom, niti možeš kad učiš Kur'an brkati, mijenjati propise i pravila za rivajete i kirajete odjednom, ali možeš na bilo koji način, možeš, znači, da učiš isto tako, možeš na hađ na više načina dobaviš. Zašto? Zato što to ima u Kur'anu i sunetu. I tako dalje. Tako isto ovdje, ovo su neke od ova, a imaju brojne dove za svaku ovu poziciju u kojoj se čovjek nađe u namazu. Ovo su neke od tih dova. A kaže u drugoj predaji stoji Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi počeo namaz, izgovarao bi tekbir, a zatim bi rekao vejehtu vejhije, pa sve do kraja ove dove. Znači, može i tako. Ima jako dosta rivajeta, nije ništa u kontradikciji, znači na razne načine bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem slavio i veličao Allah subhanahu wa ta'ala što se tiče ovih dova. Tako da je nama najpreče da mi naučimo ove kuranske hadijske dove, pa onda ako nekome nešto treba, može da nauči i da uči, znači, na našem jeziku, na svom jeziku, a može i na arapskom ako hoće, ako mu treba nešto, ono što se njega lično tiče, da recimo dobije neki posao ili da položi neki ispit na fakultetu ili tako nešto. Inače, nemoj da vam neko prodaje tamo neke zbirke dova, ovo ono, a nigdje kuranske, a nigdje hadijske dove tu. Šta će vam onda to? Dalje, o neučenju besmele, znači, bismile, što se kod nas kaže. Od Anesa radijallahu anhu da je rekao, klanjao sam za Allahom i poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekrom, Omerom i Osmanom radijallahu anhum, i nijednog od njih nisam čuo da uči besmele. Znači, ono što vi kažemo, bismilu. Znači, na glas da su učili ove riječi. Znači, kad čitaš, kad pogledaš u Kur'anu Hafsa Nasim, besmela, znači, bismillahirrahmanirrahim, napisano je da je to prvi ajet. Ako drugi sura, nije. Ali imaju drugi kirajeti i rivajeti gdje to isto kao kod drugih sura po Hafsa Nasibu nije prvi ajet. Znači, nije to ajet pod broj 1, ali sve sure počinju sa tim. To je što se toga tiče. Ja sam o tome detaljnije govorio tamo na onim predavanjima gdje sam, znači, objašnjavao detaljno kirajete i rivajete. I sve to poredio sa Hafsa Nasibom. To je taj najrasprostranjeniji i pogotovo kod nas jedini kirajet što ljudi obični, znači oni što nisu karije, znaju. Namaz u ovom i u prethodnom rivajetu došao je u opštem obliku. Istina je da je u Darekutnijom sunanu i još nekim zbirkama spomenut farz namaz riječ Ibn Hadžera u njegovom dijelu Bulugul Maram nakon navođenja prvog rivajeta iz muslimova sahiha. U jednom od muslimovih rivajeta se navodi da se ovo odnosi na noćni namaz. Kaže, su greška što se potkralo sa Naniju, Ševkaniju i još nekim. Zbog toga, kaže, obaveza je od ovoga jednoga da upozori na to. Znači, tako ove neke duže
dove za odpočinjanje namaza, da se kaže to odnosi na noćni namaz. Ali kažemo, kaže greška se potkrala. Svakako, kad ima već dodatak, kad je to za noćni namaz, to tako treba spomenuti. Ali ne smatramo čovjeka kafirom. Ako to ne zna, niti ako bi htio to da uči, recimo i na namazu koji nije noćni. Jer trebala bi onda da bude neka zabrana, da je to haram, da je to zabranjeno učiti na tim. Jer ima nešto što se tiče ovoga farz namaza, koji je, znači, vađib, on mora da bude kraći od ostalih namaza. Kad čovjek sebi na filu klanja, nije problem, neko oduži. Ali kad si imam i ovi farzovi, ovi vađibi, to treba da je kratko i to je kraće. Drugo sa što ljudi su u takvoj žurbi pa nekako sklepaju na brzinu, to je sad nešto drugo. Ali ovo je poznato, znači da se ove neke duže dove, ovo sve duže te dove, znači pogotovo one sa kojim se otpočinje učenje namaza, da je tako učio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na noćnom namazu. Ali jest greška ako oni kažu da nije učio na noćnom namazu ili ako bi neko rekao da je na svakom namazu. Sad, jedno je šta je gdje učio, a jedno je li to može i na nekome drugome. Znači, ono što se pripisuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem mora biti tačno, detaljno. Ne smije da bude nimalo odstupanja, niti šta smije da bude dodato. Niti šta da smije da bude oduzeto. Dalje od Anesa radijallahu anhu da je jednog dana dok je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio među nama, kaže, zaspao je. Zatim je podigao glavu smiješajući se, upitali smo šta te je nasmijalo, Allahu poslaniče, odgovorio, objavljena mi je malo prije sura, pa je proučio. U ime Allaha milostivog, samilosnog, mi smo ti u istinu. Ovdje prevode mnogo dobro dali, a spominje se El Keuthar. Kaže, zato se gospodar svome moli i kurban kolji. Onaj koji tebe mrzi sigurno će bez spomena ostati. Znači, ovdje se spominje El Keuthar i spominje se u drugom ajetu Wanhar. Znači, kolji pa se odnosi ovdje na kurban, a El Keuthar jeste mnogo dobro. A to je izvor, to je vrelo sa kog će se vjernici, jeli, napajati. Kaže, zatim je upitao, a znate li šta je Keuthar? Odgovorili smo, Allah i njegov poslanik to najbolje znaju. Znači, vidimo sad kako čudno da bude ljudima, čitaš prevod značenja, kaže, mi smo ti uistinu mnogo dobro dali. Onda pitaju ljudi, a šta je to El Keuthar? Pa bi neko rekao, zašto pita šta je El Keuthar, kada se El Keuthar ne spominje. Znači onaj koji je recimo novu islamu, pa nije stigao do sada da nauči da čita Kur'an. E to je problematika ovoga prevoda. E, inače prevoda Kur'ana na bilo koji jezik. Dalje kaže, odgovorili smo Allah i njegov poslanik, to najbolje znaju. Rekao je, to je rijeka koju mi je obećao uzvišeni Allah. U njoj je veliko dobro. To je izvor sa kojeg će piti moj umet na sudnje danu. Vidite da je to stvarno veliko dobro. Nije to problem. Ali problematika prevođenja. To uvijek ćemo se sa tim susretati. Ali ne znači to da nećemo prevoditi, nego ćemo prevoditi, pa ako nam fali riječ na našem jeziku, jedna ili dvije, da opiše tu jednu arapsku riječ, mi ćemo reći 10 ili 50 ako treba i uživat ćemo u tome. Kaže, u njoj je veliko dobro, to je izvor sa kojeg će piti moj umet na sudnjem danu. Broj njegovih posuda je kao broj zvijezda. Nekim ljudima će biti zabranjen dolazak do njega, pa ću reći gospodaru, oni su moj umet. Reći će, ti ne znaš šta su izmijenili poslije tebe. Ovaj hadis sam i prije detaljno objašnjavao. Ovdje samo mogu da spomenem jednu stvar, neke ljude zbunjuje šta znači umet. Znači, svi su ljudi umet Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, jer je on poslan svim ljudima, kao što se spominje u Kur'anu. Pa su, znači, svi umet za davu, koga on poziva, kome je on poslan. Svi ljudi. To je jedna stvar. A u nekim situacijama kad se kaže moj umet, kad kaže, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, moj umet, onda iz konteksta može da znači umet oni koji su prihvatili istinu, koji su mu povjerovali. Pa onda to iz toga konteksta njegov umet. U užem značenju, znači oni muslimani, ljudi koji su se odazvali, prihvatili. Pa je to razlika, tako da neke ljude zbunjuje. Oni kad god čuju umet, oni misle kako može od umeta biti neko koji mijenja posle tebe, kako može umetu biti munafika, kako može biti sektaša i tako dalje, pa su sve te ljude proglasili muslimanima. A nije tako, nego su pogrešno shvatili znači šta znači umet. Kada nekoga poziva, jer je poslan svim ljudima i umet, njegov umet, znači oni ljudi koji
ga iskreno slijede. Dalje, od Ebu Hurera da je Muhammed s.a.v. rekao, ko klanja namaz a ne proči Fatihu, taj namaz mu je nepotpun. To je ponovio 3 puta, Ebu Hurer upitan, ali mi klanjamo za imamom, on je odgovorio, prouči je u sebi, jer sam čuo Allahov poslanika s.a.v. kako kaže da je Allah uzvišen i rekao, podijelio sam namaz između mene i moga roba na 2 dijela i mom robu pripada što bude tražio, pa kada prouči moj rob, nastavit ću kasnije, ovdje samo da se vratim, ovdje kaže, kao što stoji, vidite ovdje u hadisu, a isto tako nema namaza onaj ko ne prouči Fatihu. Znači, namaz je nepotpun, batil potpuno. Znači, nikako se ne prima. Ovdje nepotpun dok nije došlo do ljudi, dok možda nisu saznali. A kasnije znamo druge rivajete gdje se ne prima namaz. Zato ovi nakaradno ih uče, ovi sektaši, ovi neki mezhebaši, partijaši, nakaradno uče ljude da može se bez Fatihe. Isto govore ko su ovi ljudi rekli Abu Hurajri. Kaže, ali mi klanjamo za imamom. Pa on kaže, proučio u sebi, jer ja sam čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže da je Allah uzvišen i rekao, podijelio sam namaz između mene i moga roba na 2 dijela i mom robu pripada što bude tražio, pa kada prouči moj rob, tebe, Allah, gospodara svjetova, hvalimo. Allah uzvišen i kaže, moj rob mi zahvaljuje kada prouči milostivog, samilosnog ili milostivog, svemilosnog. Allah uzvišen i kaže, moj rob me hvali. Kada prouči vladara dana sudnjeg, Allah uzvišeni kaže, moj rob me veliča, a u drugoj predaj, povjerio mi se moj rob. Kada prouči, tebe obožavamo i od tebe pomoć tražimo, kaže ovo između mene i moga roba. Njemu pripada ono što je tražio, a kada prouči, uputi nas na pravi put, na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti onih koji su zalutali. Kaže, ovo je za moga roba, njemu pripada ono što je tražio. Ovdje znači ima raznih prevođenja. Ovdje u prevodu, onaj Kur'an sa prevodom, što ima ove riječi prevode, kaže, tebi, umjesto tebe obožavamo, kaže, tebi se klanjamo. Pa je svakako tebi obožavamo ispravnije, a ovo tebi se klanjamo je pogrešno i skraćuje značenje. Jer nije samo od ibadeta klanjanje, niti klanjanje. A što se tiče ovdje, uputi nas na pravi put, na put onih kojima si milost ili blagodat svoj darovao, a ne onih na koje si se rasrdio. Oni prevode ne onih na koji su sproti sebe srdžbu izazvali. Ima znači ljudi koji ne mogu da shvate to. Kad Allah subhanahu wa ta'ala kaže u hadisu kuću, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, prenio, da se Allah subhanahu wa ta'ala nasmiješi, da se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdi, oni ne mogu to da prihvate te osobine i svojstva Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa tako nije čubjav. Pa onda, umjesto da kažu Allah se subhanahu wa ta'ala na njih naljutio ili rasrdio, oni kažu da su oni izazvali srdžbu. Tako da promijene donekle značenje. Ja to ne volim normalno zato što nije to tako. Što su oni plaše nečega. A bolje bi bilo da se boji Allah subhanahu wa ta'ala, da prevode to u duhu onako kako je to po Kur'anu i po sunetu. I u duhu našeg jezika. A ne da se boje nešto kako će ljudi shvatiti. Pa Allahova dijela prebacuju na ljude, kao nije se on na njih rasrdio, nego su oni proti sebe srdžbu izazvali. Pa onda dolazi do greške i u akidi, i u značenju, i u shvatanju, i tako dalje. A ovo su dokaze da je obavezno učiti Fatihu na svakom rekatu. Bilo da čovjek klanja sam ili iza imama. I bilo da li se uči na namazu gdje se uči na glas ili se uči u sebi. Mislim u sebi, ne toliko u sebi da čovjek ne pomjera usne, niti da ne čuje samog sebe. To se mora desiti. Dalje. Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jednom je ušao u mesdžid, a iza njega je došao neki čovjek i klanjao. Nakon što je završio namaz, došao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i nazvao selam. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio je na selam i rekao, vrati se i klanja jer ti nisi klanjao. Ovaj znači klanjao pogrešno, prebrzo.
Između ostalog, to je greška. Čovjek se vratio i klanjao kao i prvi put, a zatim je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i nazvao selam. Znači, ovaj bi čovjek trebao da shvati i mi bi trebao da shvatimo. Ako, kaže, vratio se i klanjao kao i prvi put, ako si prvi put radio nešto, a to je bilo pogrešno, pa ako se vratiš i ponovno uradiš na isti način, opet će to biti pogrešno. Jer ako radiš isto, očekuješ valjda isti rezultat. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, alejke selam, a zatim mu je rekao, vrati se i klanja jer ti nisi klanjao. Znači, šalje ga drugi put nazad. Tako je s njim postupio tri puta. Ovome čovjeku je trebalo tri puta. Mi bi trebali da shvatimo, ja, ti, peti, deseti musliman, da shvatimo bolje od ovoga čovjeka. Kad mi vidimo nešto u ajetu i hadisu, jer nemamo taj luksuz i tu sreću da smo bili u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na dunjaluku, a inša Allah nadamo se da ćemo biti u njegovom društvu u džennetu vječno i za uvijek. Pa mi bi trebali da pitamo odmah, da mi shvatimo, mi danas kad čitamo Kur'an i hadis da kažemo, aha, da vidimo mi odmah šta je tu. A neko ovaj čovjek, da je trebao tri puta mu da kaže. Jer jednom da mu je rekao vrati se, nisi klanjao, ovaj bi rekao, trebao da pita, da shvati, da kaže, ja sam stvarno klanjao, ali znači nešto sam pogriješio, poduči me. Nego ovaj je tek posle tri puta kad je isto radio, onda tek rekao, čovjek je na kraju rekao, tako mi onoga ili onog koji te poslao sa istinom, ja ne znam na ljepši način klanjati, pa me poduči. Znači, mogao je to i prvi put reći. I drugi put. Ali evo, opametio se tek treći put. Ima nekih, možda ne bi ni uzeli pouku posle trećeg puta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kada hoćeš da klanjaš, izgovori tekbir. Ovo znači nije ko što oni teroristi, satanisti, medhelijevci, selefi džedida ili saudi selefi, ti znači satanisti, teroristi, oni vidjeli da neki ljudi u Bosni klanjaju bez sutre. Pa njihov neki muhadis tamo od tagutske uleme, luđak jedan, rekao, ko sutre nema, ono kad klanja, navodili smo, imaju hadisi za to, malte ne neisprava namaz. Pa su oni posunjali da slučajno takav nije kafir, ali on ne tekvir, on ne kaže, on ti si kafir. On samo hoće da te ubije, špionirate, izdate, prodate i kažete da nisu odehli suneta, nego da se odehli kufra. Ali on ne kaže da se odehli kufra, on samo kaže nisu odehli suneta. Ne kaže on da ti slijediš sunet, nego kaže da si ti novotar. I tako dalje. Tako on te tekvir na drugi način. Ili ono neće da te protekvir, ali hoće da te ubije. Pa onda vidimo kako ovaj čovjek nije klanjao kako treba, pa ga nije Muhammed sa osrednjem protekvirio. A oni vidli, kaže, ljudi, ovi klanjaju bez sutre. Kaže, ko klanja bez sutre, namaz bez perde, nije to isprava namaz. Kome nije isprava namaz, nije mu ispravan džihad. A kako da bude ispravan džihad, onda nema ni džihada. Pa ti ljudi nisu ni muđahidi, pa malte ne, kaže, borili se u ime taguta, kaže, ko su oni borili? Kaže, ma nisu, kaže, džahilijeskoj smrći su ti šehidi pali, nema tu šehida, to nisu ni muslimani. I onda završava, jel, s tim prešutnim tekfirom, to su sve kafe, zato što ljudi nisu imali sutre. To je bukvalno doslovno tako. Doslovno. Ima njihov govor, ima napismeno od njih. Pa vidimo da nije tako, da su to ekstremni tekvirci, da su to medhelijevci, satanski havarđi, teroristi. Pa ne treba tog čovjeka protekvirit, a sutra nije ni vađib. Onda gdje ne treba sutra. Ako se privučeš kod stuba, stup ti je sutra. Ako klanjaš, a neko sjedi, jeli neki musliman, dođeš recimo petkom, neko već sjedi pa klanjaš iza leđa, jeli, i to je sutra leđa tog čovjeka, neće opet niko proći, i tako dalje. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to rekao, kada hoćeš da klanjaš, izgovori tekbir, a zatim uči u namazu što znaš od Kur'ana. Nakon toga učini ruku i smiri se na ruku, znači što znaš od Kur'ana, Fatiha mora, pa poslije Fatiha još nešto. Kako to znamo? Pa znamo zato što sam malo prije navodio hadise gdje se spominje da se mora učiti Fatiha. Suretul Fatiha. Kaže, nakon toga učini ruku i smiri se na ruku. Zatim se digne sa rukua i potpuno se ispravi. Zatim učini seždu i potpuno se umiri. Zatim se digne sa sežde i smiri se u sljedećem položaju. A zatim tako postupi u svim svojim namazima. Tako mu reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Od Imrana ibn Husajna radijallahu anhu da je rekao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je klanjao podne ili ikindiju, pa je upitao, koji od vas iza mene učio sebi hisma rabbike la'ala, znači suru el ala. Neki čovjek je rekao, ja sam, ali time
ništa loše nisam želio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, primijetio sam da mi neko smeta. Znači, samo se uči suretul Fatiha iza imama, a i kad učiš, bilo da imam uči naglas ili u sebi, zavisi li koji je namaz, ti ćeš učiti da te on ne čuje. Ti ćeš samo učiti toliko glasno da ti sam sebe čuješ. I to poslije kad on prouči Fatihu, suretul Fatiha, onda ćeš ti učiti. Nećeš učiti u isto vrijeme kad on uči. I nećeš ništa drugo učiti od Kur'ana. Ko što je ovaj, znači, učio nešto još drugo. Nećeš to nikako učiti. Iza imama. Osim ako uči imam, znači, namaz gdje se ne uči na glas. Jer kad on uči neku drugu suru, onda ti nećeš. Znači, na primjer, salatul fejr. Na prvom i drugom rekatu učiš samo suratul Fatiha. A salatu zuhr, znači podne, ako ćeš klanjati, na prvom i drugom rekatu učiš i suratul Fatiha i po jednu suru kraću ili nešto iz Kur'ana ili nekoliko ajeta, može i tako. To. A na trećem i četvrtom rekatu od podne namaza učit ćeš samo suretul Fatiha. Nećeš učiti ništa drugo iz Kur'ana. Tako isto i kad si sam, i tako isto s tim sam pokrio, znači, sve moguće situacije. I kad se uči, znači, na glas, i kad se nuči na glas. I za salatul Magrib, znači, isto će biti prva dva rekata kao kad učiš za suretul Fejr, znači za Sabah, a na trećem rekatu, isto kao na trećem rekatu, od podne namaza. I time sam ti dao primjer, jel? Kaže, neki čovjek je rekao, ja sam, ali time ništa loše nisam želio. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao, primijetio sam da mi neko smeta. Znači, to je smetanje imama, tako se ne radi, tako se ne smije. Dalje, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kada imam izgovori amin, i vi izgovorite. Uistinu, onome čiji izgovor riječi amin se podudari sa izgovorom meleka, bit će mu oprošteni prošli grijesi. Ibn Šihab bi rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio amin. Ovdje je napisano sa dugim, a ono kao što se kod nas izgovara, bude pogrešno. Mi znamo da se kaže iz hadisa Allahu Ekber. A ima u Kur'anu gdje se kaže Allahu. Je li vam to znači Allah? U prevodu znači kad se nastavi tekst. Hoću reći, to je dugi slog, dugi glas bude za pitanje. Pa neće ljudi izgovoriti ko što izgovaraju, to će kratko reći. Reće amin, a neće reći amin. Jer onda to mijenja značaj, onda ne bude to uslišaj. Nego hoćeš li uslišati? Znači, Allahu Ekber, Allah je veliki ili Allah je najveći, kao što se prevodi kod nas. Ali ako bi rekao čovjek, Allahu Ekber, znači, je li Allah? To je znači sad pitanje. To zna ono koji uči arapski jezik. Ja sam navodio brojne primjere toga po učenju na razne kirajte i na rivajte. Znači, dva hemzeta ili dugi elif, jedan utiče znači na pitanje. Prema tome neće se odugovlačiti ovdje, neće se govoriti amin, nego amin. Biće dužina na drugome slogu, a ne na prvom, jer je to onda suprotno značenje. Kao što sam dao ovdje primjer, je li vam Allah to dozvolio, onda bude ono dugi izgovor na početku riječi. Dao sam primjer toga. Imamo u Kur'anu to na dva mjesta. Dalje. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada imam izgovori amin i vi izgovorite. Ovo znači suprotno onim novotarima, mezhebašima, partijašima. Oni zabranjavaju da se govori amin ili potpuno ili da se samo u sebi kaže. A to je zabluda. Kaže, kada imam izgovori amin i vi izgovorite, u istinu onome čiji izgovor riječi amin se podudari sa izgovorom meleka i bit ćemo oprošteni prošli grijesi. Ibn Šihab je rekao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio amin. I to naglas treba reći. Znamo iz hadisa da židovi, da čifuti, zavide muslimana puno na selamu i na tome što zajedno složno govore amin poslije proučene suretul Fatiha.
u namazu, jel? Inače, kad čitaš Kur'an ovako za sebe, ne govoriš tada amin. Ti hoćeš da ti sve bude uslišano svakako, ali nije to, znači, ono kad samo čitaš Kur'an, jel? Od prve stranice pa ideš na drugu, tada nema to i vidiš u Kur'anu, nije to ni napisano, jel? To je došlo iz suneta, za namazu, namazu. Nastavit ću dalje. Još ovaj jedan hadis da spomenem od Semaka ibn Harba, da je rekao, pitao sam Džabira ibn Semuru radijallahu anhu o poslanikovom sallallahu alaihi wa sallam namazu, pa mi je rekao, on bi olakšavao namaz i ne bi klanjao namazom onih. Rekao mi je da bi Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam učio na sabahu suru Qaf wal Qur'anil Majid i suru sličnu toj, hoće reći po dužini, a najduže je učeno na sabah namazu. E drugo je sada teravija i drugo je noćni namaz, tu mora i duže da bude da bi se stigao pročitati čitav Kur'an. Kaže, neka oni, to jeste oni koji predugo uče, ima zabrana predugog učenja, imaju brojni hadisi, prije sam im spominjao, a doćemo redom, pa ću ponovo spomenuti, znači da se predugo uči, što se tiče farzova, oni moraju biti kraći. Ti kad sam sebi klanjaš na filu, možeš učiti koliko hoćeš, inače to ne može. Ne možeš, znači, ljudima tako da smeta, što nije dozvoljeno. Što se tiče sure Qaf, znamo, znači, ima jedna pa još jedna pa tamo, znači, dvije i pol stranice, toliko bi maksimalno bilo, znači, na sabahu. Znači, toliko da uči. I ima tamo da bi proučio suru El Insan ili suru to Dehr, što se kod nas kaže još, i suru Sečde. Pa bi to maksimalno tako bilo, znači, 4-5 stranica na sabah namazu. Duže, više ne može. I to je namaz na kojem se najduže uči. A na drugim treba skratiti. A što se tiče, znači, dobrovoljnih namaza, teravije, tu treba, ako će klanjati on 8 rekata, onda 2,5 stranice na svakom rekatu, toliko otprilike bude dio, jel? Četvrtina onoga hizba, hizb je pola džuza otprilike. I isto tako, ako će biti onaj kijam u lej noći namaz, isto za Ramazan, gdje treba za 10 ili eventualno 9 noći proučiti čitav Kur'an, onda će biti 3 puta toliko. Znači 7,5 stranica otprilike, najmanje, na jednom rekatu. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.